2015. godinu mala škola Bontona, kako se sluša koncert, započela je malo drugačije nego ranije. Prvi put je ugostila The Best Beat, ansambl koji izvodi muziku čuvenih Beatlesa. Priča o poznatim liverpoolskim bubama počela je susretom srednjoškolaca Johna Lennona i Paula McCartneya 6. jula 1957. godine. Skoro pola veka kasnije, 2005. godine u Beogradu, njihovu muziku ponovo proslavlja naš bend The Best Beat. Upravo u Liverpoolu ocenjeni su kao izuzetni čuvari muzike Beatlesa. I saw her standing there. Yeah.
Jeste spremni da još sviramo brzog rock'n'rolla? Može još rock'n'rolla? Ovo se zove Roll Over Beethoven. Yeah.
Yeah.
ste bili, hvala vam. Ćao! Druženje sa najmlađim ljubiteljima muzike na Kolarcu se nastavlja u aprilu. Mala škola Bontona tada će obeležiti i svoj 4. rođendan.